Operativnim planom su definisane hidrografske karakteristike reka i potoka na teritoriji grada Pirota u slivovima Nišave, Jerme i Temštice. Ovim operativnim planom su naveden sastav štaba za vanredne situacije, sastav mesnih zajednica i svih drugih faktora koji utiču na odbranu od poplava. Sada postoje mere koje se preduzimaju u slučaju vanrednog odbrana od poplava. To su pre svega redovna odbrana od poplava, vanredna odbrana od poplava i vanredne situacije. Vanredna situacija se nastaje kada postojećim kapacitetima nije moguće sprečiti poplavu. Prvo se angažuju vodovod i kanalizacija i javno preduzeće Komunalac. Operativnim planom sve navedene potencijale opasnosti od poplava dato je pozitivno mišljenje za usvajanje operativnog plana od strane Vodoprivrednog centra Moravanić. Tako da sve ove primedbe koje imate tamo, sve je to navedeno kao i pozitivno mišljenje na usvajanju ovog plana.